naš gost, Željko Pervan, glumac, komičar, stand-up komičar. Uh, jedan od autora serije Večernja škola koja se priziva, uh, prikazivala i na federalnoj televiziji. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Da vas isprem, molim, nisam jedan od autora. Nego sam jedini. Pa jedan autor Večernje škole, sama ideje, ali su ljudi improvizirali, tako da su oni ko autori, svi koji su bili u Večernjoj školi, su imali slobodu da kažu što hoće, to je zbilja demokratska bila emisija, jako. Jeste inače demokratični? Ne. Niste? Ma no, kakvi? Čujem da se založate za vojnu huntu. Pa gledajte, vojna hunta nije a priori nešto loše, kako to ljudi misle. Vojna hunta uvodi red. Tako, ima dosta zemalja koji su posle vojne hunte procali. Dakle, red. Pa čilo je, Turska, šta fali? Sve super. Jel mislite da bi naše zemlje procvale da neko... Kako mislite? Naše zemlje ili da, zemlja? Da, naše zemlje. Moja Aha. Bosna i Hercegovina i vaša Hrvatska. Ja pa sam danas čula bi. da vi imate i drugu domovinu od ja. predsjednice Koline Graborkitarovića. Ona je rekla to? da je Hrvatima druga domovina Bosna i Hercegovina. Ne. Meni je Hrvatska domovina. Uh -huh. A Hrvatima iz Bosne i Hercegovine? Ma Bosna i Hercegovina. To im je prva i jedina? Pa dobro, može mogu oni od tako takoće. Mislim. Je to u redu? je problem? Pa da. Tu se gleda na iseljavanje kao neka panika. Neka... Pa pola Irske je iselilo u Ameriku. Pola Irs Iraca, Italijana, svega. Da li vi tvrdite da Ona je padarica. u Hrvatskoj ljudima nije loše, ne. ali oni teže za boljim. Pa to naravno, kao i svi mi. Pa onda svi treba da iselimo? Ne, pa nije svima loše. 90% pa ljudi uživa. Ne, meni je dobro. Ni se ja egoističan da se govorim o svojim. Govorim o ime onih koji idu sa dva, tri auta na posao. Trebate u Zagrebu jedan put proći. 520 tisuća automobila na cesti, jadni ljudi, zbilja. Teško Kako je siromaštvo da, da ne možeš naći parking ispred Kauflanda. Užasno teško se živi. A ne se... govorimo o turizmu, koliko se zarađuje. Puste te priče. Narod ne na naviko plaka cijelo vrijeme. Znate, to je... Što znači problem je u narodu, nije u politice. Da, da, da. da narod je... ja će, treba ja da čekam... smijeniti narod. Ne, treba izbore za narod napraviti. Bira se narod i onda kao, ne znam, Hrvatskoj Hrvati, joj, nismo prešli Prag. Ha, izvolite. Kanada. Kod koji na pet godina, pa onda se opet bira narod. Ja sam prije vjerovao, znate, ono SS Krančević, amo, radniće žuljnu ruku da ti pjesnik poljubi, znaš ono kao narodo. I onda vidite da to uopće ne drži vodu. Kakav narod? Narod ljen. Uglavnom izbore za narod. Izbore Ali mi onda tri, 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 tri izbore moramo tri puta izbore da organizujemo za Srbe, Hrvate, ne, odjedno, Bošnjake odjedno. i četvrto za ostale. Pa što ima ostale? Pa ima ih. Ne, no. Nema. Nema, nema ostale. Nema kakve. Na ne osnovu može, brate, čega to tvrdite? Ako si Sibin, Hrvat ili Bošnjak, šta imaš sad biti nešto četvrto? Bosanac, Hercegovac, Crnogorac, ništa to. Ma ne može, to, to je ali? bez veze. To, je ono, to nije odrednica nacije. Šta znači Hercegovac? Ima i Srba, Hrvata, Bošnjaka. Nema toga. I to je sasvim dovoljno. Pa dovoljno je, više Poslušajte ja sam, vodom, da neka, ja sam, ne mogu od vas, ne dajte da. mi doći do gutraja. Do do vode. Ne mojte mi vaše riječi staviti u moja usta, molim vas. Kad ja završim, onda vi recite. Dogovoreno. Ja sam rekao, ne mogu doći do gutraja, a vi odmah do riječi. Ne mojte to raditi. Vi ste voditelj i šef, ali, brate mili, imam te. ja neka prava ovde kogost. Voditeljica i šefica. Da. Dobro, ne. kad vi tako kazate. Svi se boje ovde na federalnoj, zašto to? Mene? Da. To ste čuli u kafani kad ste da, bili tamo? Da, da, svi ljudi pričaju, joj, gotov si sad. Da, <laughs> treba vam vode. Mm. I jeste uzeli taj gutljaj? Šta ste slijepi? Pa, ja samo pitam, treba li vam još jedan? Ako treba, ja ću popiti. Nemojte vi za mene misliti. Malo ste previše voliteljski, <laughs> nastrojeni sa i Sada ste postali trs. Dobro, ne, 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 imate pravo okay. kao gost. Naravno, ne ja mogu biti uh. Migranska kriza, koji je recept za to? Mi ćemo sada u Hercegovini imati dema, taj problem. Da da Pa gledajte, migranska kriza. Evo Dodi kaže treba ZIT napraviti. Jeste čuli za Miloreda Dodika? Znate za to A to je predsjednik Mađarske. Ne, <laughs> čuo sam kako ga ne... Ako nisi čuo, vidio si ga, je le, ogromna mrcina. Baš i ono, komad političara. To je političar, da je ovo dojmo, da, da može pojest, popit kad legne, da krevet pukne, a ne žgoljo neki. Kako ću vjerovati nekakvom žgoljavcu od 30 kila? Muškarac ne može biti lane. Pa da kad legne pored tebe ni ne znaš. Pored tebe, Bože me oprosti. Pored žene. On mora biti kod Dodik. Ono da ga se ima. To je pravi političar. Takvi su bili u Jugoslavi, isto mrci. Izbjegli ste odgovor na pitanje. Koji? Migranska kriza. Kako će Nisam da nekako... izbjegao. Ne. Da. Mm. Još jedan gutljaj. Pa gdje prestanite mi mjeriti, jer ću izaći van, ozbiljno vam kažem. Nemoj, nećete sa mnom. Tek tako lako. Ja sam Imamo mi još iskusna psina. Ne brinite ništa. Ne, podaperite Znavena, se malo. Molim. Kažem, migranska kriza ne postoji. To je izmišljotina. Kako ne postoji? Ne postoji. Kriza je u zemljama od kod ljudi dolaze. I oni su vidjeli, neko im je rekao ili su vidjeli na YouTube-u, da je jako dobro u Njemačkoj, Švedskoj, pa su ljudi krenuli. Ili imate ljudi iz Alžira, Tunisa, e, zemalja gdje nema rata, nema ništa, ali ljudi bi rado bili tamo gdje je bolje. To je isto koji Hrvati kad vide da u Švedskoj je odlično, brate, sve je super, tako i oni ljadni ljudi. Onda se malo djeca slikavaju, malo nejač, malo plaći škrgu zuba i onda se smiloste Njemci, recimo. Ali kriza ne postoji u Mađarskoj, recimo. Ali postoji u Bosni i Hercegovini, čuli ste zato? to? Veliki broj migranata dolazi u Bosni i Hercegovinu kao, kao, kao što je svoje vremena dolazi u Hrvatsku. Šta što? Kao što je svoje vremeno dolazi u Hrvatsku. Da, ali on nije njima cilj, e, BiH ili Hrvatska. Šta Oni će na to? to Uglavnom, Oni hoće nastaviti dalje. i Uglavnom nemate neke recepte koje biste nam donijeli iz Hrvatske. To ima. Da, a to je? Iz Hrvatske ništa. Šta imam iz Hrvatske donijeti kad isto problemi i krize? Pa gledaj, ti kad dođeš kod nekog, pokucaš dobar dan, evo ja došao. Razumijete, ima način ponašanja kad dolazite u goste. Ko se tako ne ponaša, čarter, ogromna mrcina, brate, samo uzleti i doviđenja. Treba biti stroži, ali blagog srca, kao roditelj. Dakle, dobro srce i strogost. Tako se odgajaju ljudi i djeca. Imate nekih problema u Hrvatskoj trenutno sa privatnim mailovima? Da i objavili što i na A? Što vi mislite o tome? Što vi mislite o tome? Što vi mislite o tome? Slučaj privatni mailove da... A od ove i Jalić, odlasak je dala, da, danas je dala otkaz. Uh -huh. Pa sad baš privatne mailove ne možeš imati ako si tako javna osoba. Drugo, pa nisu objavili mailove gdje ona govori, ne znam, nekom muškarcu čuju, nađemo se sutra u šest ili ženi. Dakle, to se ne bi smjelo objaviti. Ako, nešto, oh, ako je nešto odlučujuće ili opasno za državu ili sumljivo, onda nema privatnih mailova. Ne postoji privatni mail gdje ti dogovaraš s nekim budaletinom američkim. Mislim, ne znam točno, ali navodno da nešto nije u redu. Navodno. Ali njena ostavka, je li to znak demokratizacije u Hrvatskoj? Ne, ma koja demokratizacija? To je znak da je rekao Vlada Plenković, ajde, ovaj, nemoj smetati stranci. To je sve. To, pa naravno, kako je demokracija. Po pa čemu je Hrvatska bolja od Bosne i Hercegovine? Po autočestama. Auto to, to, je, to je suštinska razlika. Samo to. Uh -huh. I što biste vi Bosancima isti. i Hercegovcima preporučili da prave autoceste Da, samo zadužit do grla, do guše. Jer to će bum napraviti. Uh -huh. Ekonomski. Razumete, samo autoceste more imamo i 1448 otoka vi imate dva onda šta ja znam, koja je što razlika. Imamo neke gradove uz more koji turizam, to je 11 milijardi evra. Dakle, ogromna je razlika između Hrvatske i Bosne, ali ne zbog Hrvata i ljudi iz Bosne, nego slučajno se poklopilo. Kom je Hrvatska bliža ili čemu je bliža? Evropskoj uniji, na primjer, jednoj Njemačkoj, Austriji, pa je to ako hoćete Češkoj, Švedskoj, ili Bosni i Hercegovini, Balkanu? Je li to pa ne znam bliža, delikatno što... pitanje? Ne, nije, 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 nego ne mogu razumjeti što znači bliža. Na po mentalitetu, načinu života? Pa različita je Hrvatska jako. Odete u Istru i u Međimurje, recimo, to je Austrija ili Italija. To nema veze. Ali što se bliže, vjerovatno taj mentalitet zrači kao radioaktivnost. Pa se međusobno to dijeli. Ali, ovaj, e, mislim da smo bliži. Recimo Česima. Tu smo negdje, koji oni. Bliži ne svi, nego ono, većina. Većina. A Bosancima i Hercegovcima? Srbijancima? Pa ne znam šta bi to značilo. Mentalitet. Ne znam, recimo ima nekih stvari koje nas svjetlosne godine dijele. U mentalitetu ljudi koje ja znam. A ima isto ono jednostavno jednoajčani bliznaci, što bi Naprimer. se reklo. Pa šta ja znam. Ne mogu se sad tačno sjetiti, ali ja mislim da ima nekih razlika. Ima, ima. Pa vidite po... Ja. Vidite šta ja znam. Znate, to, to ne pitate čovjeka. To pogledajte svojim očima. Pogledajte jednu opatiju. To izgleda da se uplašite kako dobro izgleda. Svi. I po tome se razlikuje. Pa gledajte, nije to tamo napravila moja baba, mislim, ili ljudi iz Kaknja. Razumijete, to je zbilja razlika. Pa Dubrovnik, sad kad most još bude, kad Kinezi naprave, pa to će biti fenomenalno. Što Željko per vam nudi Bosantima i Hercegovcima? Što će im ponuditi sutra? Sutra će im ponuditi sve. Na primjer? Što od mog začeća, koji je istina bilo slučajno, da ne bi mislili da je plansko, iako sam svjestan svega, dakle, od začeća pa do... Evo, blizu kraja sam još možda deset ajvara do kraja i to je to. Znači sad mogu pogledati cijeli svoj život u retrovizoru, u zrcelu i mogu o tome govoriti činjenično. Dakle, ono prve ljubavi, školstvo, ne znam, zdravstvo. Bićete iskreni do kraja. Iskreni do bola. Do bola. Nekima će biti neugodno. Političke satire kod vas, sami ste rekli u jednom intervjuu, ima samo 10%. Međutim, to je nešto što ljudi prepoznaju, što ljudi vole. Ja, ja. Što mislite o no, političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini? Koliko je pratite? Što ćete im ponuditi? Što ćete reći ljudima ovdje? Pa ne znam. To mi je ovaj, dostarjava, kažem, tih pet, šest država. Se prođe, onda ta rascipkanost, ta nekakva okrenutost. Znači, ono, cijelo vrijeme, dok ekonomija ne sva svi nešto kao gledaju nekakve razlike koje su bezvezne. Vidite, Švicarsko, ono, uopće nikog ništa ne zanima. Iako su čudni, ali hoću reći. Znači, to je šteta. E, da je, tako, kao da je mir na silu. Evo, kao da je neko zafrkno ruku pa onda si miran ili te neko drži. To, to, mi, to mi malo sumljivo onako. Nijakav mir koji je nametnut. Još puno toga kao se nešto treba riješiti kroz demokratske institucije, što naravno je glupost. Sama Evropska unija, sama ideja europe. Porobite ova plemena. To je ideja. Znate, svakih, ako imate kapital koji ste stekli pljačkom kao Englezi, Nizozemci, Otimačinom, Krosoljeća, onda taj kapital morate negdje, jeli, plasirat i vidite budaletine koji imaju puno resursa, vode, drva, šuma, prekrasno je. A žive neka plemena, onda vi njima obećate e, sad ćete vi biti isto koji mi, sad ćete imat, samo morate te zakone. I onda... Jer ima neugodno svaki 100-150 km drugi zakoni Kako će kapital funkcionirati? U tom je ideja Europske unije. Znači, porobljavanje plemena. To da znači, mi... vi ste povukli. porobljeni u Hrvatskoj? Da, da, da. I zaduženi, kao što ste rekli. Da. Ali imate da. opatiju. A mi to nemamo. Jednirci. Pa nemojte sad tako zaključivati. Zadružili smo samo 11 milijardi eura samo u turizmu zarađujemo. Pustite vi to. Ima se, ali se naviklo plakati. I nemamo samo opatiju. Koji je drugi izbor ako nije Evropska unija? Šta da radimo ovdje Ništa, u Ništa, sam. Same? Pa da. se to uveze <laughs> ima? Kao mora biti Evropska unija. Po pa čemu? Česi da. Jer su ravnopravni. Znate, sa svojom škodom, sa radišnošću. To je taj mentalitet. A mi, ono, naš. Pa malo prije ste rekli koja... da se Hrvati mogu porediti sa Česima. Pa da, po mentalitetu. Pa to znači da ste radišni? Da. Onda niste porobljeni? Pa ne, pa ti radiš ali u tuđoj banci. Ipak je razlika između ah. Čeha i Hrvata. Sjedneš u talijanska kola, voziš se, radiš u njemačkoj banci, papuće su iz Turske, mislim, znaš, onak, nema ništa. Niko ništa ne radi. To je ne problem, nego to je realnost situacija ta. Vlast je, naravno, uvijek klanja se duboko, sluganska. Recimo, meni je odličan primjer Orban, Mađar. Prvo je rekao, nema uzimanja nekretnina kao zalog u banci. Nema. Samo preko noći, ne može više. Iz Brisela, oni pingvini, naravno, odmah. Ma, pjevajte vi. Onda nema kredita u eurima, nego u forintama. Razumete, Sve državnik može ako hoće, ali ne smijete biti žgoljač, moljo. Ugrozio ugrozi je slobodu medija. Da, da, uf, ja strašno. Tako nas smijalo. Pa zato što znam u čemu se radi. Kakvi mediji, koja je sloboda nam. medija. Reću uh -huh. vam samo jedan primjer. Sjedio sam sa jednim englezićem iz MI6. Sjeli smo ribu u Zagrebu. A vi znate ko. da je u MI6? On vam je rekao da je u MI6. Ne, lažem. Upravo izmišljam. Uh -huh. <laughs> Dobro. Ovaj, ja mu pokažem naslovnicu gdje je nešto ružno o političarima. Baš ono dno dna što bi vidio ovako se pojavio, ne znam, u Angleskoj. Kaže on, formalno ništa. Ali ja vas uvjeravam da bi za 7 dana to presto biti problem. Nema slobode medija, to su priče. Uvijek neko vo, vozi. Razumijete, to je ono... To je neka sveta krava, zlatno telo. Jeste li se vi nekome zamjerili sa političke jesam, scene? Jesam. Kome? E, Mesiću, Sanaderu i Šeksu. Zbog čega? Hoćete nam ispričati? Pa... Kad uzmete gutljaj, je slobodno. Dosadni sam s tim guđenjama. Dajte nešto novo. Stugovren. Hoću reći, ovaj, pa gledaj, malo sam pro predsjednika tad u većoj, u većoj školi jednoj. Malo sam ga onako... Koja je predsjednika? Mesića. Rekao sam Mesić, Nadar i Šejk. se Nadar je predsjednik vlade, a ovaj bio ne, je bio Neću predsjednik Sabora. Ne, to je bio predsjednik... Neću više. Neću više. Ajte vi ispričajte šta je bilo. Pa koji udar, majko moja. I šta je bilo sa mesijom? Pa kaže žene bolje vozači. Kaže žene bolje vozači. Pa u našu se dečko uvriđen što, što sam ga malo poda prvoj emisiji. Međutim, kao ono, napadaju me tuđmanovi plaćnici. Uopće nisam shvatio ono. Jedao sam se prepoznao tu, jer uopće ne znam o čem govori. Onak malo uvredi, dečko. A Sanader? <laughs> A Sanader je bio uvređen što sam ovaj, isticao njegovu ljepotu kao muškarca. Šta ste <laughs> uradili? Pa, malo sam previše lajo. Onda sam bio na razgovoru sva tremena gdje mi je molio, molim te, nemoj me više <laughs> zezati. Uh -huh. I onda kad je rekao, moje čerke se pitaju zašto tebe peran mrzi, onda to me je malo. Jer čovjek ne zna da ulazi tako duboko u obitelj. To, nisam, to mi nije bila namjera. A znate, kad ste lajevi, onda Gledajte, preko svake mjeri je to kao fora neka bila. Mm. Što mislite o bosansko-hercegovačkim političarima? Na primjer, Bakir Izetbegović. Pa, simpatičan dečko. Ne znam točno, jer ne znam. Razumijete, mogu li bez veze. I Čović postoji, to ona je Dragan tamo Čović. južno. Dragan Čović, baš onako dečko. Zgodni su oba dva. Ovo je visok plavi izgodan, a Čović je visok crni izgodan. Ali nema da dodika. Evo, to je. To je političar, bez zamcija. Da li ste čuli da ćemo mi dobiti kandidatkinju za člana predsjedništva? Vrlo je moguće, gospođa, da se bije Izetbegović, supruga bakira Izetbegovića. Da li ste to čuli? Pa super. Što ne bi malo dosta njega? <laughs> pa da, da je malo da žena. Pa da. On joj je prenao sigurno sve kako treba i valja. Onda je rekla, ajde, šuti, znam ja i neko nam bude sad malo. Ozbiljno, šta fali? Šta ste toliko zavidni političarima? Mislim, ljudi se muče da nam bude bolje, trude. Nije to lak posao. Najlakše je sjesti u studio pa pitat nešto goste. Da li ste čuli da u Bosni i Hercegovini postoje neki političari koji se bore protiv antifašizma? Protiv antifašizma? Tako je. Ste čuli to? Čekajte, anti, protiv... <laughs> bore se protiv antifašizma. Pa znate zašto? Zato što antifašizam pretpostavlja da ima fašizma. To je malo bezobrazno. Jer fašizma nema na ovim prostorima. To su gluposti. Ja da, nema. Pa znate što je fašizam? Mislim, ima definicija fašizma, ima u povijesti fašizam. Italijani, naravno. Fašio je snop. Onaj konji Mussolini, jel? Fašisti jaka država, jak vođa, ne klasno nego protiv drugih naroda, ekspanzija, pojedinac je ništa, sve za... Mislim, ne govorimo o komunizmu, iako je jako slično, ali govorimo o fašizmu. Gdje ćete vi to naći ovdje? Znate, to antifašisti da bi postojali, mora postojati fašizam. Onda ga oni vide svugdje. To je priča. Kao, ne znam, sprej protiv buha. Ako pas nema buhe, šta će ti sprej protiv? Znate, oni tako reagiraju. Je li je šminka biti antifašist? To si ti odmah kao šminka. A u stvari si gorio od fašista. Mjeriš ljudima riječi, dijela, kako je pogledao nekog. Znaš, to je dosta. Dosta ovako bezobrazna. Zato su ljudi bore protiv antifašizma. Kako je antifašizam 2018? Di šta? Di je fašizam? Nacionalizam ne mora biti nužno zlo on okej. Okay. Dakle, nas, svake od, od naših naroda, nas ima par miliona. Šta bi trebalo biti? Ultraljevićar i nestoje nas planete. Dakle, kogod malo ima, mora biti malo desno. Mora štiti svoje, inače... Malo te, desno, a ne puno. Pa Onako, ko da ti vuče špur nije napravljen, pa malo golf dvojka vuče desno. Mora se. To je uvijet opstanka. Malo prvi rekli komunizam i fašizam slično. Slično, jako. Mnogi će vam ovdje zajmeriti <laughs> To me sad jako <laughs> brine. Ja govorim o komunizmu. Nemojte, pa što je Stalio radio? 39. potpis, Pakt ne napadanju s Njemcijom, baš briga, podjela Poljske. Ja ću ovo, a ti, ti ono tamo, ti crvenik meri, pol pot, dva miliona ubio svojih. Koji god imao naočare, aha, znaš čitat, pa je streljio. Kako mi komunizmu govorite? Ja ne govorimo o neokom komunizmu negdje. To je utopija. Svima jednako. To je protoprirodni blud. To je protoprirodni blud. To je bezobrazno. Ne može svima jednako. Ima ljudi sposobnih, ima ljenčina. Zašto bi svi jednako imali? Ne može. To je protoprirodno. Ovi su živjeli ipak jedan plaži komunizam. To da, da, to je. I ja govorim o komunizmu kao pokret. Ono, to je... Komunizam se ne može porediti sa ovim. Ne može. Puno manje žrtava je bilo. E, Znate se zašto da... je, samo malo da vam kažem. Da. puste priče te. Ja znam jedan gospodin Afan, se zove iz Cazinske krajine. Fenomenalan tip, ali jedan poznatog glumca, otac, pa neću reći prezime. On mi je pokazao, pet godina i dva mjeseca je bio na Golom otoku za vreme vašeg blagu komunizma. Zbog rečenice, vidiš ti kako se oni voze, a mi idemo pješke. Pet godine, dva mjeseca. Pokazuje mi je knjige visoko obrazovan čovjek, predivan. Nažalost, umre. Pokazuje mi je bližnice gdje je morao hvaliti, zahvaljivati što su ga zatvorili. Inače, dobije još godinu. Nemojte, mole vas. Pustite fore. Ovdje je bio blag. Pa je ako si tele i ne mišaš sam ništa. Šta je s ljudima koji imaju zahtjev da kažu nešto, da kažu, gledaj, nije tako. Ja sam uvijek i tipsa imao dva. Uglavnom, sad nam je dobro sad možemo Lijeta, da kažemo sve. sad imamo sve. priliku. Pustite vi sad nam je dobro. Dobro je, ali imaš priliku da si moj tata morao radnju zatvoriti. Jel kao, znaš, ne možeš ti biti. Ne možeš ti akumulatore radi u kiselini i to ono. Jadnik je od karcinoma. Ali su ga davili da zatvori. Jer ne možeš ti sam nešto. Sada nam je dobro. Dobro je ljudima koji su sposobni. Koji nisu, nije dobro. Kao u Americi, u Švedskoj, svugdje. A nismo još toliko bogati da bi socijalno davali po 1000 evora mjesečno svima. Jer su države stare 27 godine. Zalažete godina. za vojnu huntu. E, voj, joj, sad ste me našli. Vojna hunta, recimo, ali ne od kapetana veći čin. Ne ono generali, srednja škola. Nekadašnji majore. Još malo manje. Onako da je čovjek fino vodnik. kapetan. Vodnik. E, vodnik, bravo. Može biti prve klase. Dođi na vlast. Alo, kućeš ti? Idem van Vojdanas na večer. Kud? Nemoš van čoveče. Ajmo radne akcije. Ajmo radit. Ajmo finos posla kući kod žene. Nema kafića da se visi dano noćno. Naš ono. Sve po PS-u. Jedno pet godina. Pa kakav je vam to slobode onda? Zašto se sloboda? se založate za slobodu? Sloboda, je, da ne, sloboda da. je samo drugi način za reći da nema što izgubiti. Nisam ja slobodan. Čim imate nekog kog volite, niste slobodan čovjek. Razumete? Jer vas mori briga i, i, i mar za nekog kog volite. Slobodan čovjek niti ima šta izgubiti, niti šta ima. On je apsolutno slobodan. Drugi niko. Šta će vam sloboda? To je predsjenjeno. So. Hoće li biti radna akcija za izgradnju Peljaškog mosta? Hoće, Kinezi će hoće. <laughs> Znate kad Kinez nešto napravi, to će biti... Pa jedno imaju zid onaj. Džubrad napravila zid. Sto godina star. Šta? Još stoji. Nema do Kineza. Kinez je majka. Kaže šta Kinez napravi, to ne pada. Nema, samo Kinezi. Ja ne volim da Austrijanci rade neke ovi tu iz Europske unije. Kinez, to je posao. Biće prediva most, fino. Ali ja ću koz Neum, stalno. Čuli ste da se Bosansko-Hercegovačka vlada tome suprotstavlja? Ne, samo Bakar Izbegović. Dobro ste informisani. Pff, sa Čovićem sam na telefonu <laughs> ono Pa čudi me da večeras niste na Večernjakovom pečatve. Ste bi ikad bili na toj manifestaciji. Večernjakov pečat. Što je Čuli? to? Tiste, to je velika manifestacija na kojoj se dodjeljuje nagrade. To je neki vjerski znači. blagdav. Nije. Nije. Što sam li... za sedmi pečat? To je film. Ovo je Večernjakov pečat. Da li ste pesimistični ikad? Pa kad bi osvijestio, da kad bi bio svijestan cijelo vrijeme koliko nepravde ima, koliko gladne djece, da je istočno crni nosorog istrebljen, da je u divljenju još samo 400 tigrova u Ratamboru, ne bi mogo živjeti. Ja sam već plakao zbog toga. Ali nekako čovjek kad zato mi sve znanje ispoznaje koje ima, može živjeti, evo mogu funkcionirati. Depresivni kao što su veliki komičari? Ne, to je laž. To je laž. Ma, bude letani su depresivni. Sve imam biti depresivni. Kada ste bili jednostavno organizam da je de depresivni? Kada se zatvorite u četiri zide. Da, i gledam filmove boli... i zezam se. Šta? Mm. Kako je depresija? To je... To je bez veze. Nema depresije. Osim kad osvijestim neke stvari koje me bole. Na primjer? Pa sad sam nabrojao. Dakle, znate, kad neko kad nema, vi vidite kad, kad vidite kako se neki ono, užas. Onda ne možete baš biti sretni. Kako? Malo padnete u depresiju, ali morate opet isplivati. Jer morate cijelo vrijeme voziti. Šta da sad predam se? Da prekinem Boga u pola rečenice. To dolazi u obzir. Moram nekako izdržati do kraja. Željko, je li teško udovoljiti bosansko-hercegovičkoj publici? Ne. Ja mislim da je to ali apsolutno isto. Bio sam u Brčkom. To je distrikt, ono, tamo. Isto kao u Rijeci ili Puli, on samo mora biti urbana. Ljudi moraju biti urbani, dakle, gradski ljudi, nema problema. Moraju, onda primaju signale, super. Svi su isti, zaista. I u Frankfurtu, i u, šta znam, gdje sam sve već bio, naći kanjiži. Ne volim ovo pitanje, ali su me nagovorili Reci, da recite, vam Samo vi Jer postoji neki bosansko humor? kao što kažu. Jer postoji to nešto posebno? Postoji, ali ga je ostalo u tragovima, nažalost. Uh -huh. Postoji zato što je tako crnjak da je fantastičan. Na primjer, tako dajte nam neki primjer. Sjećam se, to mi je fenomenalna fora bila, toplista nadrealista i onaj visoki dečko glumac, nosak je onako, ima je kosu malo dužu, ne znam sad kako se zove, Onako se gleda, ugledalo, ali to traje. Traje, gleda se, ugledalo, kako sam ja ružan, <laughs> ali to je onako par minuta. Reko. Mislim, ja volim takav humor. Ovo, Luzboj je normalan kad sjedi na WC-u pa beći oči ili jeo paprike, to mi je srmota za, za ovdašnju ono ekipu koja je fenomenalna, koja ima taj odmak, ponih pa djesto oni legendarni, ne? Radim konju, pa dođem kući popet, ali zato svaki mjesec. To je remek djelo, to je kao pajtoni. To je bosansko origine. Eto, da, moja. da, ali gledajte, to dolazi u valunzima. Kao što je svijet zapljusnula renesansa. Točno vidite da je val umjetnosti u u parnom stroju, u svemu, i onda se povuče. Plima i oseka. Dakle, nemoj to očekuje da će se svake godine pojavljivati neko novi. Od čega to zavisi? To je prirodno tako tu nema škola ili silovanja u Jakobsfeldu. Dakle, jednostavno pojavi se pa onda nestanu, pa onda se opet pojave pa nestanu. Zato treba preživiti u sjećanju i gledanju na ovo što je bilo dok se ne pojavi novo. Jer ovo je između, nažalost. Znate, sjetite se srpskog umora, balkanskih špilonom koji to tamo pele, A šta ćete danas gledati? To je sve i stant nekakve gluposti, ono, bar po meni, ne znam. Šta treba da se dogodi i da se pojavi? Da se rodi. Čovjek da, se rodi. da ima gdje doći. To recimo, u Hrvatskoj je to problem veliki. Oni ne vole da valjate. <laughs> da, da. U Hrvatskoj vam sve oproste osim uspjeha. Onda ste nadrapali. Mislite da je drugačije ovdje? Pa je. Tu se može na silu upast. Upadneš u studio i laprdaš a ljudi su željni uspješnih, jel da naprave jedan uspješni, tako sam bar ja razmišljam, ja mogu vjerovati da, znate kao kad otprilike osam omaka od dva metra, od, od metara i šestdeset igraju u košarku i dođe neko od dva metra mogu ja, dečki, ne možeš. Jel on pokazuje koliko su oni mali. tok se u Hrvatskoj boje. Strahovito. Onda vam rade nekakve osrednje, sramotne serije, humoristične. Znate, to je sve... Da vam crvenite se, gledate i neugodno vam je. Ali se radi. Znate, sama država televizija ima milijardu 350 milijuna kona godišnje. Milijardu i 350 milijuna. Kao, nema se. <laughs> ne mogu da vjerujem da smo prešli u ozbiljne razgovore. Na hladnom Zna, betonu. Zašto na, na hladnom betonu? Pa to je jedini savit koji drži vodu. Znate, ono, bezbroj kad ste dijete, šta ćete kad svi savituju? Šutite. I to na jedno uho unutra, a na drugo van. Jer je izgradnja čovjeka, niko ne može dokazati koliko su greške nekog izgradile, vlastite. Morate imati pravo na grešku, to je sloboda. Dakle, razumijete, koliko su greške, greške zaslužne da ste uspješni ili koliko je rad ili koliko je rođenje, geni. I onda vam cijelo nešto savjetuju, krojeći. Pa meni je otac insistirao da je upišem strojarstvo. Pff, ja kad sam krenuo, samo onak, nisam mogo vjerovati. Jer meni ne zanimaju stvari koje je neko drugi odredio prije. Pa će još samo sad naučiti. Rešetke, tlak, vlak. Šta će mi to? To me ne zanima. To mi je... To mi je smrt u biti. Mrtav si samo ne znaš. Za moj razum. Mentalni sklop. Znači, nemoj, kaže, sjedit na ladnom betonu. I to je istina. To je jedina istina koju sam čuo od kad sam se počeo komunicirati sa okolišem do dan danas. Nemoj, brati, kaže na zladnom betonu sjediti. To je... To treba latinski reći, ali ne znam kako se kaže. Koliko je dobro. Željko, hvala vam što ste večer razbili naš gost. Zbogu ja mogu. Uspijek? Ja mogu. Na da. kraju. Da, naravno. Jedan gospodin u Zagrebu je kupio paket federalne televizije, samo da mi može gledati. Pa ja mogu samo reći nešto u kameru, ali nemojte ovu tu sa strane, ovu ravno, jel može? Je? Dvojka, molim vas. Jedan mali, marketinjski, može? Hajde da probamo, da vidimo koliko A... će to da košta. Ako? Pa šta ja sam? Ja imam šekovu. Ako... <laughs> Dobro, onda neću. Ako neko ima dijelo za cijela 2010. nek se javi Draganu. Evo. To ćemo da naplatimo naknadno. Što što? Draganu. Draganu, ali ne Mirković. Morat će ne, dva ili tri paketa da kupi Željku u svakom slučaju. Hvala, bilo mi je stvarno vama. zadovoljstvo. Hvala vama.